pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Pretežno sunčano i toplo vreme doneće bolje uslove za vožnju i dobru prohodnost puteva, a na planinama iznad 1000 metara usloviće dalje otapanje snežnog pokrivača. U jutarnjim časovima postoji mogućnost pojave magle na putevima, a pogotovo na deonicama koje se prostiru duže rečnih tokova, kotline i klisura. Prema informacijama koje redovno dobijamo od Zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, svi prilazi zimskim turističkim centrima su prohodni kao i putevi prvog i drugog prioriteta. Snega mestimično u raskošenom stanju do 5 cm ima na području Niša, Ivanjice, Novog Pazara, Užica, Vranja. Sledi blok informacija o radovima koje smo također dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Do 6. februara izvodit će se radovi na autoputu u zoni petlje Vrbas u smeru Subotica-Novi Sad. Za vreme radova saobraćaj se preusmerava u voznu i preticajnu saobraćajnu traku. Obustavljanje saobraćaja na regionalnom putu Stara Pazova-Golubinci zbog radova na izgradnji nadvožnjaka u zoni postojećeg putnog prelaza i delu ulice Ćirila i Metodija. Do završetka radova obilazni put vodi od Stare Pazove preko Inđije do mesta Putinci. Obustavljanje saobraćaja zbog radova na putu Boljevci-Obrenovac, a alternativni pravac vodi preko autoputa Miloš Veliki. Usporeniju vožnju vozači mogu očekivati na deonicama autoputa između Sremske Mitrovice, Rume i Pećinaca. Prema poslednjim podacima Uprave granične policije nema dužih zadržavanja na našim graničnim prijelazima. Zastoji u zimskim mesecima su česti, zato u rezervoaru vašeg vozila imajte uvek veću količinu goriva, a podsećamo vozače i da po mokrom kolovozu, a posebno ukoliko na njemu ima snega, sve brze i nagle reakcije mogu dovesti do saobraćajne nezgode. Za pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Svim vozačima srećan put!